Fakulteti Univerziteta u Kragujevcu mogu da se pohvale da je od osnivanja Centra za razvoj karijere do danas 730 akademaca dopunjavalo sopstveno znanje van zemlje. Studentima osnovnih studija i ove godine ponuđene su stipendije za usavršavanje u Americi. Za konkurisanje imaju još nekoliko dana jer rok za apliciranje ističe 31. decembra. U ponudi je i stipendiranje kroz projekat Erasmus+. Koji studentima pruža mogućnost da pohađaju čitave master studije u inostranstvu i da stiču dvojne ili višestruke diplome. Ovi programi su specifični po tome što su najčešće interdisciplinarni i svaki od programa ima odvojeni rok za prijavu. Ne postoji zajednički opšte važeći rok za prijavu, već svaki program ima rok za sebe, tako da su konkursni rokovi negde od septembra do kraja januara. Konkurs za stipendiranje studija u Francuskoj otvoren je do 16. marta sljedeće godine. Početkom 2020. stipendije mogu da očekuju i najbolji studenti Univerziteta u Kragujevcu. Dobit će ih njih 13. Konkursa za ove stipendije, kao i prošle godine, nije bilo, jer je svaki od fakulteta predložio svog stipendistu. Filmu su dodeljene dve stipendije.